Lider Krima Sergej Aksionov zapretio je ukrajinskim ekstremistima da će biti sprovedeni u lancima zbog Mariupolja. Po njegovim rečima, ciljevi specijalne vojne operacije u Ukrajini bit će realizovani. Predsjednik Rusije Vladimir Putin ranije rekao da su kijevske vlasti dužne da narede ukrajinskim vojnicima u fabrici Azovstalj u Mariupolju da polože oružje. Kako je istakao, ratnim zarobljenicima se garantuju život, medicinska pomoć i obraćanje u skladu sa međunarodnim pravnim normama. Također je naglasio da ukoliko ima civila na teritoriji Azovstalja, ukrajinska vojska je dužna da ih oslobodi. Borbe za Mariupolj počele su 25. februara, a tokom borbi grad je bio potpuno blokiran. Trenutno je u Mariupolju grupa ukrajinskih neonacista koja je proterana iz stambenih naselja. Sredinom aprila više od 1,3 hiljade vojnika 36. brigade marinaca oružanih snaga Ukrajine položilo je oružje kod fabrike Iljić. Kasnije je potpuno oslobođena trgovačka luka, a taoci koji su tamo bili spaseni su.